Ministrima u Savetu ministara u tehničkom mandatu, zavisno od staža, naknada za prevoz i odvojeni život mjesečno se isplaćuje oko 5.000 maraka. Pojedini solidne iznose uzimaju i po osnovu mandata u Parlamentarnoj skupštini BiH. Zajednička administrativna komisija Parlamentarne skupštine BiH pobrinula se na kraju mandata u novembru prošle godine da donese odluku o načinu obračuna plata i ostalih materijalnih prava poslanika i delegata. Tako su u skladu s tom odlukom, ali i poslovnicima o radu oba doma BiH parlamenta, osigurana prava da od dana polaganja zakletve poslanički paušal naplate među ostalim i Dragan Mektić, Mirko Šarović i Edita Đapo u iznosu od 3.465 maraka, kao i Marina Pendeš kojoj je isplaćeno 1.427 maraka. Zanimljivo je što su se svojih paušala odrekli Denis Zvizdić i Adil Osmanović, ali i da su na kritiku spremni oni koji su ih uzeli. Primamo platu koja nije mala i koja je predmet kritika mnogih, pa i vas novinara. Zar je normalno da mi ne radimo? Zar je normalno da primamo 5-6 hiljada maraka platu, a da sjedimo? Očigledno da ovdje nekima nisu bitni interesi građana. Briga za njihovu sudbinu građane nije ganula, naprotiv. Narod je prezadužen, a samo sretniji mogu da se zadužuju kod banaka, pa 5-6 hiljada koje ministri naplate za jedan mjesec godinama otplaćuju. Svijet se zadužuje kod zelenaša. Ja imam komšiju koji ima 300 maraka penziju. On digao malo kredita da bajram proslavi. A političari uživaju u blagodetima ove države. Ovo je običan čovjek, niko se s njim ne bavi, a oni uzimaju pare, a ništa ne rade. Da imaju imalo morala, ni onaj redovni ne zarađuju. Građanima je jasno da je politika u BiH postala najunosniji biznis. Bivši član Centralne izborne komisije Vehid Šehić i upozorava da bi položaj građana trebao biti u žiži interesovanja BiH vlasti. Apsolutno je neprihvatljivo da se na takav način razmišlja o diobi vlasti u konkretnom slučaju na zakonodavno izvršenje. Zato bi trebalo nešto mijenjati u izbornom zakonu i onemogućiti da istovremeno budete poslanik ili ministar. Hrvatska je to riješila, ali BiH je takva država da je isključivo bavljena politikom materijalni interes. Plate sigurne, mišljenje javnog mijenja po strani, osim pred izbore. No ruku na srce, neko je i Mektiću, Šaroviću i inim omogućio da nakon ministarskog osiguraju poslanički mandat, pa da mjesecima uživaju prava po dva osnova. Tako, bez srama mjesečno, a sve u skladu sa zakonom, ministri poslanici inkasiraju blizu 6.000 maraka.